Šugar u skoku Trcakar ispravio se od dva koraka, tako je puštena i da vidimo ko je na čelu Jakub Holc sa Ivanom Vukovim na sulkama. Jakub Holc, Besi, prepoznaju se bele sulke Joše Sagaja, trgu vodi Jakub Holc, druga pozicija za Besi. Na trećoj poziciji bi trebalo da je Marko Slavić na sulkama Gavatu BP, na četvrtoj poziciji Addington, peta pozicija fudbal, trgu vodi Jakub Holc sa Ivanom Vukovim na sulkama. Okreće se Jože Sagaj da vidite ostatak ekipe, on vozi Besi na drugom mestu. Treća pozicija za Addingtona, na četvrtoj poziciji je QVB, a onda na petoj poziciju stiže Top 10 i već bivao pominjan od strane vozača Milana Žana, potom fudbal, Dr. Šugar, sada Giregepa, Terstar, trgu vodi sada je temo miren, zakiziraju vozači u skoku, tamo QVB. Spravio se vrlo brzo, trgu vodi, vodi Jakub Holc u galop, trgu vodi Besi, Addington, Besi, ispravio se Jakub Holc, trgu vodi Besi, grlo broj 2, Jakub Holc, diskvalifikacija, trgu vodi Besi, Addington, ovo je borba timova, Besi, Addington. Da vidimo ko je tamo na trećoj poziciji, trebalo bi da i dalje QVB sa Markom Slavićem, a i dalje opominje korpačem Top 10 Milan Žan, potom Dr. Šugar i Saldahiret je, čini se da je sada dao znak Saldahiru da krene Mirko Orlačić, pa potom ide fudbal, pa na začinju Handerstar, završi Besi na napred, Besi na napred, Besi ima lepu prednost, ništa ne radi Besi, prva pozicija, druga pozicija za Addingtona, treća pozicija za QVB, četvrti Top 10, peti Saldahir, šesti fudbalist, peti Dr. Šugar i